izlaziš pola sata. Ne, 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 Kosanović, 6 sekundi do kraja, iskusan košarkaš, Predrag Kosanović, ajmo, Kosanović, koš! 95-93, ajmo, majstore i drugo, Kosanović, lopta se nekako svukla niz obruč, Kosanović,
sad će da kupa ovu loptu jedno 10 puta. 5, 6, 7, 8. Kosanović promašuje. Pa šta je sad Sirov ponovno? Ušao je Miodrag Stojanović, 95-93. O moj Bože, šta ćemo sad? Lopta sa strane, 6 sekundi do kraja. 6 sekundi do kraja. Da li možemo da se odbranimo? Promašuje Kosti, gotovo! 95-93. Kosti su promašili. 95-93. Promukli su se Piroćanci. 95-93 za Pirot. Kraj, Pirot je pobedio.